Demokratska Crna Gora je jedini politički subjekt koji se u kontinuitetu zalagao da opozicija i 2018. godine primjeni princip iz 2013. godine, odnosno da zajednički predsjednički kandidat opozicije bude onaj stranački lider koji ima najveće povjerenje, a samim tim i najveću šansu da pobjedi na izborima. Međutim, praktično da nas niko nije podržao u našim nastojanjima. Čak naprotiv, svi politički subjekti su saopštili da zajednički predsjednički kandidat opozicije treba da bude nestranačka ličnost i da samo on može pobijediti kandidata DPS-a. Prošle sedmice, uvažavajući stavove mojih opozicionih kolega, saopštio sam da kad oni neće mene da podrže, ja ću onda podržati njih. Istakao sam da su demokrate spremne da snagom celokupne partijske infrastrukture stanu iza nestranačkog kandidata koje bi dogovorila cjelokupna parlamentarna opozicija, a da im, s druge strane, ja stojim na raspolaganju ako kojim slučajem do takvog dogovora ne dođe. Međutim, umjesto da ova iskrena i poštena ponuda naiđe na afirmaciju i riječi zahvalnosti mojih kolega, jedan broj njih je iz njima znanih razloga saopštio da je ovo navodno samo taktika koja u konačnom treba da dovede do toga da ja budem predsjednički kandidat. Zlonamjernost i tendencioznost određenih stavova pojedinih kolega išli su čak do tih granica da su, a sve zarad štete koju bi nanijeli demokratama, saopštavali da je moja kandidatura prepreka jedinstvenom kandidatu i jedinstvu opozicije. Evo da im po ko zna koji put dokažemo da je sve ono što rade demokrate čisto, iskreno i iz srca, a sve zarad prevazilaženja podjela u opozicionom bloku. Da relaksiram moje opozicione kolege, ali i ljute političke rivale koji se opravdano plaše kandidature predsjednika demokrata na predstojećim predsjedničkim izborima. I pored stepena povjerenja koji uživam i rejtinga demokrata koji rapidno raste iz izbornog procesa u izborni proces, Aleksa Bečić neće biti kandidat za predsjednika Crne Gore. Ovo radim u cilju objedinjavanja opozicije oko jednog jedinstvenog kandidata. Izvolite, bezuslovno nudim da se zarad sveopšteg opozicionog jedinstva dogovorite oko zajedničkog nestranačkog kandidata parlamentarne opozicije, a i lično i partijski garantujem da ćemo podržati onog koga dogovorite i stati iza njega snagom najmoćnije partijske infrastrukture u zemlji. Samo nemojte od mene očekivati da vam još i izaberem kandidata, jer mi ne pada na pamet da to činim. Tvrdili ste i tvrdite da samo nestranački kandidat pobjeđuje kandidata DPS-a. Uvažene kolege, kandidat kojeg dogovorite ima našu blanko podršku. Za smjenu ovog režima sam spreman sve da učinim, pa i ovakav potez. Ja sam uradio ono što je bilo do mene. Izvolite kolege, dogovorite se i imamo opoziciono jedinstvo u susret predsjedničkim izborima. Aleksa Bečić, Demokrate. Pobjede, a ne podjele.